Gabriela Tokić Mladost, treće mjesto. Arijana Borbolo Susrđe Sokol, treće mjesto. Lana Kumiša Bistra, drugo mjesto. Lorena Buljan Bistra, prvo mjesto. Kategorija Limači do 20 kila. Vito Stjepanović, Susica Sokol, treće mjesto. Vito Kulić, Bistra, drugo mjesto. Alen Novotin, Tigar Zagreb, prvo mjesto. Thank you.
borgo mlade kadetine, plus 51. Ana Kunst, Zaprešić, drugo mjesto. Ela Mjedić, Orio, prvo mjesto.